Sanacija oštećene putne mreže na području grada Bijeljine počela je tek prošle sedmice. Zbog zakašnjelih radova, udarne rupe na ulicama uveliko podsjećaju na kratere. U Odjeljenju za saobraćaj i putnu infrastrukturu grada Bijeljine kažu da su morali čekati da se završi procedura izbora izvođača radova, ali će zato ulice biti sanirane za desetak dana. U ovoj godini, zato što se pojavilo malo veća oštećenja nego što je bilo ranije, tako da smo i sredstva samim tim i obim radova povećali za 10%, tako da u ovoj godini je planirano 100.000 maraka, podijeljeno dva lota, s tim da se radi 660 tona asfaltne mase sa svim onim pratećim radovima. Sanacijom, koja je u nadležnosti Odjeljenja za saobraćaj i putnu infrastrukturu grada Bijeljine, obuhvaćena je gradska mreža, lokalni i nekategorisani putevi. Što se tiče lokalnih puteva, mi imamo negdje oko 270-280 km lokalne putne mreže, s tim da je oko 170 km asfaltna, a 80 je šljunčanim tamponom, tako da to radimo na drugačiji način sanaciju. Što se tiče ulične mreže, ona je negdje oko 120 km, a nekategorisani puteva je mnogo. Loši putevi, naročito oni u gradskoj mreži, izazivaju ogorčenje kod Bijeljinaca. Kažu, velika su izdvajanja za njihovo održavanje, a ništa se ne radi po tom pitanju. Ima i ne previše. Koliko plaćamo, ja imam dva auta, koliko plaćamo, ništa ne radi. I ako urade, urade privremeno samo okrpe i to je za par dana gotovo sve. Slabo se radi. U lošem su stanju, ne znam šta da vam kažem. Trebalo bi biti bolje, trebalo. To što se događa, to je katastrofa. Vidite i sami, ako ste tu i ako se vozite po tim putevima, to nema nigde. To da li je krivo preduzeće za puteve ili je kriva opština, ili ja sad krivca ne bi tražio, to je neko drugi kompetentan. Ali se radi o tome da je to stvarno nemoguće. U gradskoj upravi kažu da redovno obavljaju i druge aktivnosti. Završili su vertikalnu signalizaciju, redovno održavaju svjetlosnu signalizaciju, a prije nekoliko dana obavili su i nabavku izrade horizontalne saobraćajne signalizacije.